U Fazlagića kuli danas je otvoren dograđeni dio spomenika sa imenima poginulih pripadnika takozvane armije BiH i održan komemorativni skup sa istaknutim zastavama i ratnim obilježjima ove armije. Spomenik poginulim pripadnicima Šargan divizije otkriven je u Fazlagića kuli 2013. godine, a 2018. i spomen česma svim šehidima iz ovog mjesta poginulim tokom 20. vijeka. Iako je spomenik podignut bez neophodnih dozvola i saglasnosti, predsjednik SDA Bakir Izetbegović odgovornost za sve prebacuje na opštinsku vlast. Izetbegović je posjetu Istočnoj Hercegovini iskoristio i da kaže da Srbi mogu živjeti samo u jedinstvenoj Bosni i Hercegovini, bez prava na samoopredjeljenje, poručujući da su NATO trupe i dalje u BiH i da će tu i ostati. Znate, ne možemo do vijeka čekati dozvolu. Onako kako nismo mogli do vijeka čekati ni da se prestane negirati ovaj ratni zločin i slaviti zločinci. Problem prave oni koji ne daju dozvole, koji trebaju dati, i problem prave oni koji negiraju ratne zločince, ratne zločine i slave zločince. Neka se onda ne čude kada dođe do reakcije međunarodne zajednice kakva jeste i do reakcije patriota koji sami naprave, evo, bez dozvole, spomenik u svom mjestu, na svojoj zemlji. Prvi čovjek opštine Gacko, Ognjen Milinković, odgovara da nikakav zahtjev za izgradnju ovog spomenika nadležnim službama nije podnijet. Dodaje da opštinska vlast nikada ranije nije poslala ni inspekcijske službe. Upravo zbog toga najavljuje da će ono što je sporno biti i uklonjeno. Pa sporan je dio gdje su obilježja takozvane armije Bosne i Hercegovine. To je sporno za ljude ovdje u Gacku, sporno je za boračku organizaciju, sporno je, mislim, zaista, evo, nađite bilo gdje u Federaciji Bosne i Hercegovine da imate obilježja Vojske Republike Srpske negdje. Ako bude, ja vam skidam kapu što se kaže, ali ja mislim da to ne postoji, to je sporno i to ne treba. Ne treba dizati tenzije, ne treba dizati mržnju, ne treba... Ovdje ljudi radimo na boljem životu, na suživotu, na životu ljudi ovdje, svima kojima je potrebna pomoć, sve što je u opštinskoj, što je u mojoj ingerenciji, što je u ingerenciji opštine, bit će ljudi ispoštovani, bit će pomognuti, ali zaista ne treba nam nešto, ne treba nam, radimo sve u najboljem interesu dobrih međunacionalnih i međukomšijskih odnosa. Iz boračke organizacije regije Istočne Hercegovine jedinstveno poručuju da ne odobravaju ovakva dešavanja, posebno bilo kakvo slanje ratno-huškačkih poruka. Ta jedinica Šargan nema ništa zajedničko sa Gackom, izuzev ako su ti ljudi koji su bili pripadnici te jedinice porijeklom iz Gacka, ali zapravo ta jedinica nije formirana u Kuli, ni u Gacku, formirana je u Mostaru. Pa ja tim ljudima postavljam pitanje šta bi bilo da ljudi iz Mostara izvrše neko poziv ili neku smotru ili poziv na okupljanje u Bijelom polju ili nekom dijelu Mostara. Možete sami prepostaviti, ja da ne govorim šta bi se zapravo desilo. Prema tome, svi ovakvi skupovi su dobro došli ukoliko su dobre namjerni, ukoliko idu ka pomirenju, ukoliko idu na uspostavljanju dobrih susjedskih odnosa. Samo na teritoriji opštine Gacko podignuta su tri spomenika poginulim borcima takozvane armije BiH. Skup u Fazlagića kuli protekao je bez incidenata, a obezbeđivale su ga jake policijske snage.